Realizacijom ovog projekta učenici i brojni sportski kolektivi dobili su uređenu i funkcionalnu fiskulturnu salu. U adaptaciju i rekonstrukciju sale Ministarstvo sporta i mladih uložilo je oko 22.000 eura, a resorni ministar Nikola Janović kazao je da je cilj da stvore ili poboljšaju uslove u salama i na sportskim terenima kako bi se djeca što više bavila sportom. Želio bih na početku da vas sve srdačno pozdravim, da zaista izrazim veliku čast i zadovoljstvo što sam danas ovdje i što imam priliku zajedno sa vama da otvorimo renoviranu salu, sportsku, školsku salu osnovne škole Milija Nikčević. Zadovoljstvo je tim veće jer ovu salu koristi oko 830 učenika vaše škole. Podsjetit ću da od samog početka formiranja Ministarstva sporta i mladih u protekle dvije godine uložili smo u preko 20 sportskih terena i školskih sala sredstva i oni su sada renovirani i adaptirani. Također u narednom periodu planiramo da pojačamo dinamiku i da nastavimo u istom smjeru. Želio bih da kažem da Ministarstvo sporta i mladih i vlada Crne Gore kontinuirano radi na poboljšanju uslova da se naša djeca bave sportom. Također želimo da se što veći broj djece uključi u sport. Kao što svi znamo, Crna Gora je po broju stanovnika mala država, ali gledajući sportske rezultate i uspjehe koje smo imali u proteklom periodu, možemo reći da smo velika sportska nacija. Imao bih jednu poruku za vas, draga djeco. Vaše je samo da učite, da budete dobri đaci, da postižete dobre rezultate, a na nama, roditeljima, nastavnicima, vladi, državi, je da vam stvorimo ambijent da se spremite za sve životne pobjede koje su pred vama. Također, koristio bih priliku da kažem jednu rečenicu jednog velikog njemačkog književnika, možda jednog od najvećih svjetskih književnika svih vremena, Goethea, koji kaže da najveći čovjek uvijek ostaje dijete. Zato, draga djeco, ostavite zauvijek veliki ljudi kao što ste danas. Direktorica škole Slavica Perošević istakla je zadovoljstvo zbog realizacije ovog projekta. U saradnji sa vladom i opštinom, kako kaže, upravo škole ulaže napore kako bi se obezbijedili uslovi za bolji, brži i svestrani napredak učenika, a na zadovoljstvo roditelja, nastavnika i društvene zajednice. Zadovoljstvo mi je što vas u ime učenika i zaposlenih osnovne škole Milija Nikčević mogu pozdraviti i poželjeti dobrodošlicu. Moram naglasiti da se nalazimo u ustanovi čiji su zaposleni svjesni činjenice da je unapređenje obrazovanja jedino moguće primjenom efikasnog i kvalitetnog nastavnog procesa i van nastavnih aktivnosti. Naš zadatak je da ohrabrimo učenike i uputimo ih da ne uče za školu, nego za život, a istovremeno vaspitanju dajemo prioritetno mjesto i podstičemo njihovo odgovorno ponašanje. Ministarstvo prosvjete i Ministarstvo sporta i mladih kroz projekte direktno ili indirektno valorizuju napore, trud i rad učenika i nastavnika. Ovom prilikom bih pomenula projekte 5+, kao i školsko takmičenje učenika 6. i 7. razreda u organizaciji Ministarstva sporta i mladih. Sa Ministarstvom prosvjete i čelnicima Nikšića imamo kontinuiranu komunikaciju i podršku i ulažemo zajedničke napore da se obezbijede uslovi za bolji, brži i svestraniji napredak prvenstveno učenika na zadovoljstvo njihovih roditelja, nastavnika i društvene zajednice. Uz nesebičnu podršku i uložena pozamašna sredstva i nadasve kratak vremenski period kako nastava ne bi bila ugrožena za 830 učenika ove škole, Ministarstvo sporta i mladih na čelu sa ministrom Nikolom Janovićem ostvarili smo još jedan kolektivni uspjeh. Renovirana fiskulturna sala omogućit će svim učenicima škole bezbjednije i kvalitetnije uslove za izvođenje nastavnih i nenastavnih aktivnosti u nastavi fizičkog vaspitanja. Svi znamo da se na tim časovima i treninzima uči poštovanje pravila za rad u timu. Lekcije naučene na sportskom terenu možemo lako prevesti u socijalne vještine, te i ne čudi činjenica da djeca koja su aktivni sportisti odrastaju u lidere. Oko 830 učenika škole koristit će rekonstruisanu salu. Nova sala dovodi do
boljeg razvoja fizičkih sposobnosti djece i do napretka. Ja provodim mnogo vremena da treniram fudbal, ali također moja generacija trenira dosta sportova. Naša generacija mnogo voli sport, pogotovo fudbal, za dječaci. Bilo je potrebno parke da se mijenja, vidjela sam da stalno se pomjeralo i puno nam znači što baš smo svi srećni što se ovo desilo. Znači nam dosta, dosta su bolji uslovi za vježbanje. Ovo nije prvi projekat ove vrste u Nikšiću koji je realizovalo Ministarstvo sporta i mladih. U septembru prošle godine uz podršku opštine Nikšić i u osnovnoj školi Luka Simonović u potpunosti je rekonstruisana fiskulturna sala. Školski sport nezaobilazan je faktor za pravilan razvoj psihofizičkih sposobnosti djece, u vremenu kada oni sve više vremena provode u zatvorenom prostoru, što je u velikoj mjeri uslovljeno tehnološkim razvojem, bitno je djecu usmjeriti na sportske aktivnosti u školi, a ključna figura u tom procesu su profesori fizičkog vaspitanja. Osnovna škola Braća Ribar, čiji učenici postižu odlične rezultate na takmičenjima, svakako je primjer pravilnog i kontinuiranog rada sa djecom. Da se već posljednjih par godina intenzivno radi na tome, do sada je bila praksa da uglavnom završni razredi u 8. i 9. Razredu su bili učesnici takmičenja u okviru organizacije crnogorskog školskog sporta. Međutim, posljednjih par godina se krenulo unazad prema mlađim uzrastima, tako da su ovi naši mlađi učenici 6. i 7. razreda dobili priliku da se na neki način oprobaju u takmičenjima u okviru organizacije Ministarstva sporta, tako da imamo takmičenja koja su iz košarke, iz odbojke za uzrast 6. i 7. razreda. Ne treba zanemariti ni edukativnu funkciju koja djecu usmjerava na konstantnu aktivnost i u potpunosti ih okreće zdravim stilovima života. Svaka fizička aktivnost za pravilan rast i razvoj je nemjerljiva i samo bih napomenuo, u današnje vrijeme medija i korištenja tableta, kompjutera, mobilnih telefona i svega ostalog, da na jedan način učestvovanje u fizičkoj aktivnosti u velikoj mjeri doprinosi da se na neki način njeguju zdravi stilovi života. Naglasio bih da osim učestvovanja na časovima fizičkog vaspitanja i na određenim sekcijama u okviru školskog sporta, mislim da bi dobro bilo da se ne zanemari činjenica da je za pravilan rast i razvoj neophodno i više fizičke aktivnosti, tako da bi po nekim preporukama dobro bilo da svako dijete tamo do 12. godine ima najmanje 1 sat fizičke aktivnosti. Međutim, fizička aktivnost i bavljanje sportom ne treba biti zastupljena samo tokom njihovog boravka u školi, već svi oni koji žele i koji su predisponirani za određeni sport treba da se oprobaju u klubovima, a prema riječima profesora Radulovića, pravi izbor su bazični sportovi. A u zavisnosti od uzrasta preporučio bih različite sportove. Mislim da nije baš adekvatno sa nekim mlađim uzrastom, 4, 5, 6 godina, početak škole, da djeca idu odmah na sportove sa loptom. Ono što bih također preporučio da nije kasno za te sportove tamo posle 8. 9. 10. godine, ali generalno ono na čemu prvenstveno treba raditi jeste uključivanje djece u bazične sportove. Znači, plivanje, gimnastika, atletika. Kada je u pitanju razvoj školskog sporta, kako u Nikšiću, tako i na cjelokupnoj teritoriji Crne Gore, urađeno je mnogo. Rekonstruisane su fiskulturne sale, a novi format školskih takmičenja, u koja su uključeni učenici od početnih do završnih razreda,
u velikoj mjeri doprinose pravilnom razvoju djece koja će u godinama pred nama postati nosioci društva, jer na mlađima svijet ostaje. Međunarodna naučna konferencija u oblasti sporta koju organizuju Crnogorska sportska akademija i Fakultet za sport i fizičko vaspitanje u saradnji sa partnerskim institucijama iz Evropske unije i regiona ima zavidnu reputaciju u međunarodnoj naučnoj zajednici. O tome svjedoči rekordan broj učesnika ovogodišnjeg 16. izdanja pod nazivom Sport, fizička aktivnost i zdravlje savremene perspektive, koje će, za razliku od prethodnih, kada su domaćini bili Podgorica, Budva, Bijela, Herceg Novi i Kotor, biti organizovano u Dubrovniku, ističe Stevo Popović, dekan Fakulteta za sport i fizičko vaspitanje. Ove godine smo odlučili da to organizujemo u Dubrovniku. Na prethodnoj konferenciji smo imali onako niz nekih susreta i kolege iz Hrvatske su onako bile zainteresovane da u narednu organizujemo skupa, tako da ove godine imamo partnere i Kineziološki fakultet iz Splita i Kineziološki fakultet iz Zagreba, između ostalog i ostali partneri, ali to nekako smo došli na to da to ove godine bude u Dubrovniku, s obzirom da je Dubrovnik jedna od najatraktivnijih svjetskih destinacija, da privučemo ljude na taj način pomalo, a i vrlo, mnogo su bolje avionske linije prema Ćilipima nego prema nažalost Podgorici i Tivtu, pa i to je jedan od razloga zašto smo krenuli prema toj lokaciji. Na ovogodišnjoj konferenciji radovima će se predstaviti naučnici Sjedinjenih Američkih Država, Ujedinjenih Arapskih Emirata, Turske, Zimbabvea, Tunisa, Tajlanda, Tajvana, Švajcarske, Švedske, Španije, Južne Koreje, Slovenije, Slovačke Republike, Singapura, Saudijske Arabije, Rusije, Rumunije, Portugalije, Poljske, Pakistana, Omana, Novog Zelanda, Meksika, Litvanije, Kazahstana, Jordana, Japana, Italije, Izraela, Irana, Indonezije, Islanda, Gane, Estonije, Egipta, Češke, Kipra, Kolumbije, Čileja, Bocvane, Kanade, Bahrajna, Alžira, kao i zemalja regiona Albanije, Kosova, Srbije, Hrvatske, Bosne i Hercegovine i Crne Gore. Ove godine imamo rekordno interesovanje. Evo vidjet ćemo, nadamo se da će to biti tako, jer još uvijek trebaju da se kompletiraju registracije, ali smijem reći da je duplo posjećenija nego prošle godine koja se održala u Budvi. Broj učesnika, ali i međunarodni naučni standardi koje tako značajna konferencija mora zadovoljiti, za organizatore su veliki izazov. Organizacija traje u stvari od onog momenta kad smo završili prošlogodišnju pa do momenta dok ne krene, aktivnosti postoje. Jer kreće se sa promocijom, pa prijave radova, konkurs za prijavu radova je otvoren od avgusta do februara, pa onda sve to treba recenzirati, složiti, pripremiti, pa sama ta realizacija konferencije u tih par dana koji će se održati je u stvari onaj finalni dio koji možda i najlakši. Znači, organizacijski odbor je zadužen da pripremi sve što treba kad je organizacijski dio u pitanju. Tu imamo dvojicu kolega, profesora doktora Kemala Idrizovića i doktora Bojana Mašanovića koji se bave tim dijelom. S druge strane imamo naučni odbor koji se bavi naučnim dijelom. Tu smo kolega Seguliću Kakpinar iz Turske i ja, i imamo predsjednika konferencije profesora doktora Duška Bjelicu koji sve to koordinira. Konferencija će kao i prethodnu deceniju i pobiti fokusirana na aktuelne teme iz oblasti sporta i sportske medicine, uključujući psihologiju, društvene i humanističke nauke, biomehaniku i neuromuskularnu medicinu. Na samom sajtu u tom pozivu za slanje radova, koji je otvoren, kažem, skoro pola godine, ako ne i pola godine, postoje određene instrukcije, znači uputi autorima kako taj
rad, u stvari tu su sažeci sad za konferenciju prijavljuju, oni su na jednoj A4 strani i oni prvo treba da zadovolje tehničku stranu prijave, a onda s druge strane prolazi recenziju naučnog odbora, u stvari recenzenata koji daju zeleno svjetlo da može ili ne može da bude prezentovano. Uglavnom tu nije rigorozna recenzija kao što je recenzija kasnije tih cijelih radova koji izlaze u časopisima. Znači tu smo već rigorozni, a sami sažeci u principu treba da imaju smisao i da su tehnički ispravni, u tom slučaju mogu vrlo lako da proću. Najbolji radovi bit će publikovani u časopisima Fakulteta za sport i fizičko vaspitanje, Montenegrin Journal of Sport Science and Medicine i Sport Mont. Fakultet za sport u saradnji sa ostalim organizacijama izdaje 3 časopisa. Jedan je Montenegrin Journal of Sport Science and Medicine, on je počeo 2012. da izlazi i za, smijem reći, kratak period vremena dosegao najviši rating od sva 3. Indeksiran je u Web of Science i u Scopusu, to su 2 najznačajnije baze kad su uopšte sve nauke u pitanju. Ono što je nama sad bitno jeste da u Scopusu podižemo impact faktor, prošle godine je bio 0,6, ove godine po tracking sistemu koji već prati citate je značajno podignut, ali da još ne licitiram prije maja, juna, kada će oni izaći zvanično sa tačnim impact faktorom. A s druge strane, u Web of Science smo u bazi koja nema impact faktor i radimo na tome da u narednoj godini ponovo konkurišemo da nam ga odrede, ukoliko zadovoljimo sve kriterije koje oni predviđaju, što mi vjerujemo da već jesmo, ali to treba i zvanična potvrda da stigne, onda bi dobili Web of Science Impact Factor i to bi, nadam se, ako nas neko ne preduhitri, bio prvi časopis iz Crne Gore koji je tako nešto postigao. S druge strane imamo Sport Mont, on izlazi malo duže, ima bogatiju tradiciju. On je došao također do ove baze Scopusa, tu će mu ove godine po prvi put biti dodijeljen impact faktor u Scopusu, a za ove ostale baze, to je za Web of Science, trudimo se da i njega uključimo ako bude bilo moguće. I treći časopis je Journal of Anthropology of Sport and Physical Education. On, za razliku od ova prva dva, izlazi na našem jeziku, imamo naslov i sažetak na engleskom kako bi mogao biti dostupan naučnoj javnosti i šire od naših prostora, ali recimo to je nešto što je bila naša ideja da ipak ponudimo i ljudima koji ne mogu da dosegnu ova dva da objave svoje radove, tako da on je, eto da kažem, trenutno najnižeg kvaliteta, ali urednički odbor i glavni urednik i tog časopisa radi vrijedno, pa možda nas i prestigne. Fakultet za sport i fizičko vaspitanje inicijator je i realizator brojnih projekata. Jedan od njih je antropometrijsko mjerenje sportista. Mi generalno kao fakultet imamo zadatak da budemo korisni društvu kada je nauka u pitanju. Ne samo s teoretske strane, nego i s praktične. Ono što jeste cilj svake naučno-istraživačke ustanove jeste da se poveže sa industrijom, znači sa privredom. Što se naše privrede tiče, to je industrija sporta. Generalno, profesionalni sport je taj koji je najinteresantniji kada je sport u pitanju, ali i onaj amaterski isto tako. Vjerojatno ste upoznati da smo u vezi sa dosta značajnih klubova koji igraju u Europi i sa njima imamo ugovore, to jest saradnju da sprovodimo određena istraživanja najviše antropometrijskog karaktera za njihove potrebe. S druge strane, su nam vrlo značajni i ponosni smo na naše aktivnosti kada je javno zdravlje u pitanju. Znači, generalno se trudimo da promovišemo fizičku aktivnost kod raznih grupacija, što mladih, što ljudi koji su u srednje dobi i onih najstarijih u trećoj dobi. Tako da i tu imamo projekte. Ove godine smo skupa također sa Crnogorskom sportskom akademijom imali projekat gdje smo ispitivali uticaj fizičke aktivnosti na društvenu uključenost mladih, a s druge strane još uvijek traje projekat gdje ispitujemo uticaj fizičke aktivnosti na društvenu uključenost osoba starije dobi i trenutno imamo eksperimentalni program koji traje 6 mjeseci na fakultetu gdje učestvuju
ljudi iz treće dobi i onako po onome što za sad možemo da vidimo, još uvijek nemamo finalizovan projekat, ali vidimo da su ti ljudi izuzetno zadovoljni na prvi pogled, a kad sve okončamo znaćemo i u kojoj to mjeri. Jubilej povodom 140 godina od priznanja nezavisnosti Crne Gore na Berlinskom kongresu, Univerzitet Crne Gore obilježio je sadnjom 140 sadnica na području univerzitetskog kampusa. U navedenoj akciji učestvovao je i Fakultet za sport i fizičko vaspitanje. Priroda je nešto što s čim se bojim da polako zaboravljamo, da moramo da imamo najznačajniju vezu. Tako da mi smo povodom 140 godina od Berlinskog kongresa zasadili 5 sadnica u našem dvorištu. Nadam se da naš kolega koji se brine o njima će dati sve o sebe da te sadnice budu vrlo brzo i nešto gdje ćemo hvatati hladovinu tokom vrućih ljetnjih mjeseci, a simbol je nešto što je najvažnije, tako da mi smo poslali poruku, zajedno sa studentima smo stvari, ja sam to uradio fizički, ali smo skupa sa studentima to uradili, poslali poruku društvenog karaktera, a opet i s druge strane pozvali sve da brinu o prirodi i da napravimo sebi mjesto gdje bi mogli da se bavimo i fizičkom aktivnošću i da zadržimo vezu sa prirodom, da budemo što zdraviji, jer to je nešto što je najvažnije. Koliko smo zdravi i aktivni, onda sigurno će nam i život biti mnogo ljepši. Dekan Fakulteta za sport i fizičko vaspitanje, profesor dr. Stevo Popović, ovogodišnji je dobitnik nagrade Univerziteta Crne Gore za doprinos razvoju naučno-istraživačkog rada u oblasti društveno-humanističkih nauka. U narednih 5 mjeseci Udruženje mladih sa hendikepom Crne Gore realizovat će projekat Osnovno obrazovanje za sve tiče nas se, koji je na konkursu Inkluzija na djelu dobio podršku Ministarstva prosvjete. Radi se o projektu Osnovno obrazovanje za sve tiče nas se, koji teži da prenese stvaranju uslova i uključivanju što veće broje djece sa invaliditetom u oblast srednjeg inkluzivnog obrazovanja. Ovo kažem iz razloga zato što ne postoje adekvatni servisi i podrške za djecu sa invaliditetom. Zašto ovo govorim? Iz razloga, to se prvenstveno misli na nepristupačnu literaturu, neadekvatnu asistivnu tehnologiju. Sve navedeno utiče prvenstveno da djeca sa invaliditetom ne mogu da obavljaju svoje svakodnevne školske obaveze u odnosu na svoje vršnjake. To kasnije utiče i na smanjenu pismenost kod djece sa invaliditetom, a također i na izbor daljeg obrazovnog profila i kasnije zapošljavanja, to jest izlaska na tržištu rada. U okviru projekta planirane su različite aktivnosti edukativnog i informativnog karaktera, ističe Anđela Miličić, koordinatorka. Kada govorimo o aktivnostima, tu su prvenstveno monitoring o pristupačnosti u srednjim školama u Nikšiću, Budvi, Baru, Beranama i Bijelom polju. U ovim gradovima ćemo ispitati u stvari koliko su srednje škole pristupačne za osobe sa invaliditetom. Također, osim toga, imamo i medijsku kampanju gdje ćemo informisati širu društvenu javnost o pravima i servisima podrške za djecu sa invaliditetom. To je medijska kampanja putem društvenih mreža, Facebook, Twitter i Instagram. Osim toga imamo tri radionice za mlade sa invaliditetom u cilju informisanja mladih o njihovim pravima i u cilju informisanja, motivisanja za nastavak daljeg školovanja. To će biti radionice u centralnoj, južnoj i sjevernoj regiji, također i 3 radionice za nastavno osoblje gdje ćemo informisati nastavno osoblje o samim pravima mladih sa invaliditetom i adekvatnom pristupu rada u školama.
sportova. Osim toga imamo i znači taj priručnik o pristupu djece sa invaliditetom, znači u srednjem obrazovanju u Crnoj Gori, gdje ćemo znači imati više tih tema, a neke od tema će biti koje će biti obrađene, tačnije su znači modeli pristupa invaliditetu, adekvatna terminologija, bit će znači nešto reći o toj zakonodavnom dijelu, to jest zakonodavnoj toj dokumentaciji iz oblasti srednjeg inkluzivnog obrazovanja. A ono što je posebno u tom pričniku ćemo imati i te informacije koje znači dobijemo, to je iz tog dijela istraživanja o pristupačnosti u navedenim gradovima koje sam prije pomenula. Također ćemo imati i okrugli sto o značaju sticanja visokog obrazovanja za mlade sa invaliditetom u Crnoj Gori. I to je ono što sam prije pomenula. U stvari da bi tu sa tom krajnjom aktivnošću ukazali koliko je važno da se mladi sa invaliditetom uključuju znači u što većem broju u obrazovnom sistemu. Uslovi za školovanje mladih sa hendikepom iz godine u godinu su bolji, ali ipak, kako ističe Miličić, daleko su od optimalnih. Smatram samo da se pristupačnost ne svodi na to ukoliko vi u jednoj školi napravite rampu i kažete mi smo, naša škola je pristupačna i mi smo s tim završili. A tu s jedne strane, a sa druge strane, znači često i te rampe nisu baš napravljene, tako da kažem, po tim adekvatnim standardima. Znači to mora da bude pristupačni i toaleti i još mnoge druge, između ostalog, i mnoge druge stvari. Znači, a upravo ćemo, sad kako je to pravo stanje, mi ćemo dobiti tu pravu sliku kada izvršimo ovaj monitoring. Tako da ćemo svakako onda imati neke preciznije, znači bolje informacije i bolje neki uvid u cjelokupnu situaciju. To je što se tiče, znači, konkretno znam, znači, da ni u Nikšiću nisu škole pristupačne u potpunosti, znači, ne govorimo sad samo o toj rampi, jer kažem, pristupačnost se ne završava samo što se tiče rampe i mi smo napravili rampu i to je to. A što se tiče tog srednjeg obrazovanja, što se tiče visokog obrazovanja, smatram, postoji 95 osoba s invaliditetom, znači ima koji su studenti s invaliditetom u našoj internoj bazi, to jeste u bazi koja ovaj UMHCG, to jeste udruženje mladih sa hendikepom Crne Gore koju ima, tako da što se tiče tog broja studenata sa invaliditetom, taj broj se povećava našu veliku radost, neko što se tiče toga, to je neki pozitivni pomak i vjerujem da će sigurno biti još veći broj, tako da, ali postoje stvari na kojima svakako mora se još uvijek raditi, znači. Jer glavni problem jeste što ne postoji ta sistemska podrška da bi student sa invaliditetom pošao znači na predavanje, ne postoji pristupačan prevoz, ne postoji pristupačna znači literatura, nemate znači gestovnog tumača znači za osobe sa oštećenjem sluha. Znači to je nešto što je opet negdje se ranije u ranije nekoj praksi koju imala UMHCG dešalo se prije par godina da su studenti sa invaliditetom napustili predavanje zato što nisu, to jeste student sa oštećenjem sluha konkretno je napustio predavanje zato što nije imao tu pomoć. I to nikako ne smije da se dešava znači u našem obrazovnom sistemu. Ne smije, znači, to je nekako, mislim, to je sad neka šira priča, ja sam sad odužila, nikako to ne smije da se dešava i nikako u stvari ne smije da se dešava što najčešći studenti s invaliditetom upisuju fakultete, znači, koje moraju, a ne koje žele. Znači, konkretno ja sam imala isto taj slučaj, ja sam željela da studiram u Podgorici, ali eto, konkretno nisam bila u tom nekoj to postoji neka psihološka podrška, znači to neko osnaživanje, tu je više faktora, znači mi ne možemo ono što u krajnjem, znači da završim, mi ne možemo da kažemo da ne postoje pomaci, postoje svakako i kažemo što se tiče samo broja, taj broj se povećava, imamo i studenta koji je na doktorskim studijama, svakako znači to je nešto što je po prvi put, imamo i studenta koji je osoba sa autizmom, opet je to nešto što znači imamo različitih, hoću da kažem, profila, ali nekako ne može da se desi, znači da student sa invaliditetom upisuje ono što mora, eto tako da upiše zato što mora, a ne zato što ono što stvarno on želi.
Osnovno obrazovanje za sve tiče nas se samo je jedan od projekata koji će obilježiti rad Udruženja mladih sa hendikepom Crne Gore u ovoj godini. Naime, uz podršku ambasade Savezne Republike Njemačke, zatim Britanske ambasade, Ministarstava za ljudska i manjinska prava, saobraćaj i pomorstva, sporta i pravde, realizovaće projekte koji se tiču slobodnog i bezbednog kretanja osoba sa invaliditetom u javnom saobraćaju, jačanja prava mladih sa hendikepom, kao i povećanja stepena njihovog učešća u donošenju odluka i kreiranju omladinskih politika.